Ovi kadrovi na Ficibajeru nisu novi, kao što nije ni novo klizište otvoreno zbog brojnih razloga, a osnovni – neadekvatno uređenje i savske obale i kasnijih radova vezanih za infrastrukturu. Hladnije vrijeme koje se očekuje donosi i kišu, što dodatno pogoršava situaciju i potencijalno aktiviranje klizišta, a to bi opet moglo da uzrokuje stradanje objekata na ovom području. Istakao je Uroš Vojnović, šef odjeljenja za javnu bezbjednost, koji je danas obišao klizište na Ficibajeru. Mi smo u kontaktu sa komunalnim preduzećem, mi na svom kodu imamo novac što se tiče sanacija klizišta i vidjet ćemo, znači, da što prije pripremimo projektnu dokumentaciju koju ćemo koristiti od komunalnog preduzeća i da vidimo po nekoj hitnoj proceduri da raspišemo tender kako bi se taj kanalizacioni kolektor sredio. Odjeljenje za javnu bezbjednost dobilo je geomehanički elaborat o stanju na terenu, te se uskoro očekuje raspisivanje tendera za idejno rješenje ovog problema. Međutim, problem kanalizacionog kolektora znatno otežava i usporava sanaciju klizišta. Moram da priznam da to nije nadležnost odjeljenja za javnu bezbjednost, međutim, ovo već stoji 2 godine, a ono što je problematično je što to utiče na klizište ili na takozvano lagano spuštanje terena na čitavom potezu Ficibajera i onda to također utiče na projektovanje koje smo mi u planu da raspišemo tender u narednih 15 do 20 dana. Na kraju, klizište na Ficibajeru nije jedino u distriktu. Možda zemlja u pokretu ovdje ne ugrožava niti jedan stambeni objekat, ali je zbog mogućnosti da se sanira relativno brzo i jeftino, dalje guranje ovog problema pod tepih neprihvatljivo, kažu i građani i predstavnici izvršne vlasti u distriktu.